Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo su vesti televizije Jasenica za 27. april. Opština Velika Plana danas obeležava svoj dan. U 13 časova svečana sednica lokalnog parlamenta, odnosno svečana sednica Skupštine opštine, koja je zakazana za veliku dvoranu Centra za kulturu Masuka. Tom prilikom biće predstavljeno ono što je urađeno u proteklih godinu dana, prikazan promo film i dodeljene nagrade najuspešnijim pojedincima i kolektivima na teritoriji ove lokalne samouprave. U pitanju su godišnje nagrade. Prisutnima će se obratiti čelnici lokalne samouprave, predsednik opštine Igor Matković i predsednik Skupštine opštine Nenad Perić. Inače, dani opštine Velika Plana traju tokom čitave sedmice, a završavaju se u ponedeljak 30. aprila. Danas i osnovna škola Olga Milošević u Smederevskoj Palanci obeležava svoj dan. Dan škole u ovoj obrazovnoj ustanovi biće obeležen na tradicionalan način. Biće predstavljena nova predstava učenika i nastavnika, biće dodeljene nagrade najuspešnijim učenicima, a novina je da će se održati takozvana Skype konferencija sa učenicima iz Grčke. To je novina u radu ove obrazovne ustanove, koja učestvuje u brojnim projektima sa evropskim zemljama i pod patronatom Evropske unije. Najava kulturnih događaja na teritoriji Smederevske Palanke i Smedereva. U sali gradskog pozorišta večeras u 20 časova gostujuća predstava Kako ubiti suprugu. U pitanju je koprodukcija teatra Zoran Radmilović iz Zaječara i teatra Zora iz Niša. Tradicionalno 14. po redu Jaseničko prelo organizuje kulturno-umetničko društvo Goša u Smederevskoj Palanci. Defile učesnika zakazan je za subotu u 18 časova, a sat kasnije u sali gradskog pozorišta biće priređen koncert. Nušićevi dani u Smederevu, redovno vas obaveštavamo o repertuaru. Večeras vrlo zanimljiva internacionalna predstava, rekli bismo u 20 časova u Velikoj dvorani Centra za kulturu. U pitanju je predstava Ožalošćena porodica, zajednička koprodukcija pozorišta iz Slovenije, iz Kranja i Celja. Inače, sutra je završni dan ovog festivala, 35. po redu Nušićevih dana, kada će biti i dodeljena priznanja. Informacije iz sporta, lepa vest iz košarke, Palančanke, sestre Aleksandra i Ivana Katanić odbranile su titulu prvaka Srbije sa svojim klubom Crvenom zvezdom. U četvrtom meču finalne play-off serije Crvena zvezda je ubedljivo pobedila Partizan 75-45, a blistala je Ivana Katanić koja je pogodila 14 poena uz 7 skokova i 8 asistencija. Njena sestra Aleksandra također je dala nemerljiv doprinos novom uspehu crveno-belih, a to je 30. titula prvaka države. Inače, Aleksandra Katanić je kapiten Crvene zvezde. Za dane vikenda očekuje nas nastavak fudbalske sezone za palanačke klubove. Najavljujemo jednu zanimljivu utakmicu na gradskom stadionu u nedelju u 10 časova. Sastaju se omladinci domaći Jasenice 2017 i ekipa Mihajlovca. U pitanju je Podunavsko-Šumadijska liga Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije. Danas nešto svežije vreme, ipak za dane vikenda, ponovo sunčano i toplo sa temperaturama preko 25 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ove vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.